Često poznata kao igra za intelektualno darovite, šah je najbolji sport za vježbanje najvažnijeg organa u našem tijelu, mozga. Ovo je igra koju igraju i stari i mladi, te nema starosna ograničenja. Igranje šaha vam možda neće uvećati biceps, ali dugoročno vaše mentalno zdravlje će itekako poboljšati. A zdrav i briljantan um je jedan od najboljih stvari koji možete pokazati drugima. O šahu mi danas pričamo sa našim gostima. Sa nama je zajedno Miroslav Popadić, predsjednik Šahovskog kluba Pošk Potočani i član Upravnog odbora Šahovskog saveza Republike Srpske. Također sa nama je i Nemanja Šipka, glavni sudija na turniru i FIDE sudija, te predsjednik šahovskog kluba Gambit Banja Luka. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobro došli i od mene. Evo, Miroslave, odmah na početku za vas pitanje. U selu Potočani kod Prnjavora juče je održan svetosavski šahovski turnir. Koji je ovo po redu turnir? Kako je proteklo sve? Pa da vam kažem, muški svetosavski šahovski turnir je 29. po redu. A osmomartovski ženski turnir koji će doći za par dana, on će biti 40. po redu, u stvari 41. Da. Tako da Potočani baštine igru šaha već nekih 46 godina od kad smo osnovali klub. A turnir smo počeli igrati prosto iz rivalstva. Šahovski klub koji je postojao u to vrijeme, to jest prije rata, stalno je imao poticanje i potpetljavanje nogu, ovaj prnjavorski i naš potočanski. Mi smo bili jednostavno rivali i bili smo veći rivali nego, šta ja znam, dva dobra takmičara, dva dobra tenisera. I mi smo se uspjeli izboriti sa Prnjavorom. Prnjavor je izgubio 10 igrača u to vrijeme, to jest za vrijeme rata. I mi smo od tad zauzeli jedno od krupnijih, boljih mjesta u samom sistemu, to jest u Šahovskom savezu Republike Srpske. Ja kao čovjek bio sam prisutan kad smo formirali sam savez, tako da širom Republike Srpske i ne samo Republike Srpske nego i Bosne i Hercegovine i nadalje imam veliki široki krug prijatelja i ti prijatelji su moji pravi juče bili u Potočanima, to jest došli su da uveličaju naše slavlje. Tu je bio između ostalog i predsjednik Šahovskog saveza Republike Srpske, kom nije uopšte ni malo bilo blizu doći na naš turnir. Međutim, pojavio se predsjednik Šahovskog kluba i član upravnog odbora iz Prijedora. Pojavio se niz odgovornih ljudi. A o samom turniru i o jačini turnira govore ljudi, u stvari titule koje su bile. Pobjednik našeg 29. svetosavskog šahovskog turnira je velemajstor, jedan doajen šaha, gospodin Milan Vukić. Mnogo više o tim ljudima koji aktivno igraju šaha može vam reći Neco, jer on iz dana u dan prati šah, sudi, više je uključen. U gradu je, u pravom gradu, nije kao mi seljaci, ali eto, i mi seljaci nešto uradimo pozitivno. To je ono što šah, dakle, nije bitno odakle ste i šta, a ako volite, umijete i znate, onda to je sve u redu. Nemanja, vi ste bili prisutni kao sudije i sa vašeg sudijskog aspekta, šta biste vi mogli da kažete, kako je protekao svetosavski turnir? Pa inače, na šahovskim turnirima i nema toliko nekih problematičnih spornih situacija sa tog sudijskog stanovišta, mada uvijek u tom žaru borbe zna biti malo i nekih trzavica, uvijek ima igrača koji negoduju kad izgube misleći da su bili bolji, da su trebali da pobjede,
ali što se tiče samog turnira, to je sve proteklo u najboljem mogućem redu. Ono što je možda zanimljivo ovako da se naglasi jeste upravo ta tradicija koju ima taj turnir, jer mnogo stvari možda i može da se kupi, ali taj broj 29 koji označava 29 godina da nešto traje, a osmomartovski turnir, evo sada ove godine 41 godinu, to je nešto što ne može da se kupi, ne može preko noći da dođe. I po tome su stvarno Potočani samim tim i Prnjavor i te kako poznati u čitavoj Bosni i Hercegovini. I evo, nažalost, zbog ovih svih okolnosti, ove godine su organizatori ograničili na 50 takmičara odziv, a ja se nadam eto da ćemo naredne godine vratiti se u one stare normalne tokove i da ćemo na tom turniru imati više od 100 učesnika i na najbolji mogući način proslaviti taj stvarno veliki jubilej, 30. turnir po redu. Fina. Koji je uzrast bio učesnika? Nisam razumio. Uzrast učesnika juče na turniru. Mi imamo od, ja mislim, 9 godina pa do 85 godina. Starosna granica, nemamo starosnu granicu, niti imamo granicu FIDE ratinga, ne uzimamo tu, jer turnir je otvorenog tipa. Da. To jeste, želimo da svi igrači, mi smo zamislili taj turnir, bili sasvim drugačije u početku. Kad smo poslije rata organizovali prvi turnir, na njemu se pojavilo 247 igrača. Jednostavno, bilo je nemoguće odigrati turnir za jedan dan. Bilo je nemoguće. I mi smo došli do jednog kompromisnog rješenja. Igrali smo kvalifikacije, 3 kola. I koje se kvalifikovalo, ostavili smo u sljedeći dan 140 igrača, tako da smo 100 igrača je otpalo u samim kvalifikacijama. Nemanja, da li možete našim gledalcima koji eto tako nisu upoznati da objasnite što znači biti FIDE sudija? Pa to vam je kao i u bilo kojem drugom sportu. Imate nacionalne titule u okviru države i imate međunarodne titule. Što se tiče šaha, postoje 2 međunarodne sudijske titule, to je FIDE sudija i internacionalni sudija. Razlika je u principu samo u iskustvu. Nakon određenog broja odsuđenih turnira dobija se ta FIDE sudija, dobija tu najvišu sudijsku titulu. Tako da u principu je to veoma slično kao i u svakom drugom sportu. A Nemanja, šta to znači kada kažete da se šahovski turnir igrao po švajcarskom sistemu? Pa u principu dva najčešća sistema igre su švajcarski sistem i Bergerov sistem. Bergerov sistem podrazumijeva da svaki igrač igra sa svakim igračem, ali to je najčešće kada je dosta manji broj učesnika, recimo do 10 učesnika, a skoro svi turniri koji imaju preko 10 učesnika, da bi se turnir mogao završiti u nekom realnom vremenu, onda se igra taj švajcarski sistem i tu računar po striktno određenim pravilima Svjetske šahovske federacije vrši parovanje igrača. Ajmo to tako reći, bolji igraju sa boljima, lošiji sa lošijima. I onda na kraju, u zavisnosti od broja poena i dodatnih kriterijuma, dobijemo najuspješnije takmičare. Ja, odlično što ste spomenuli to u zavisnosti od broja poena, jer mene interesuje kako se vrši bodovanje. Pa za pobjedu dobijate 1 poen, za neriješen rezultat pola poena, za poraz ne dobijate ništa. Jasno. Miroslave, evo jedno lično pitanje. Kada se kod vas pojavila ljubav prema šahu? Pa ja kao dječak od nekih 7-8 godina imam brata Marinka koji je svojim rukama u to vrijeme pravio šahovske figure, od drvene šahovske figure sa jednim nožićem. On je znao da napravi sve
figure koje su šahovske figure skoro identične. E, to je ljubav. Meni je žao što nisam stvari, vrijeme nas je pregazilo, nisam sačuvao ni jedan taj šah iz tog vremena. Marinko je na kartonskoj kutiji pravio tablu i onda smo ponekad ukrali koju kesicu od mame da imamo gdje ispakovati. Onda su, jedan je imao crne, drugi bijele figure i tako smo naučili igrati šaha. A prevelika ljubav za šahom se pojavila negdje poslije dolaska iz Jugoslavenske narodne armije, to jest 68. 69. godine. To smo počeli aktivnije igrati. Počeli smo kao da pravimo nekakve grupe koje će igrati šaha. Poslije gospodin Neđo Milanović, on je juče baš razgovarao sa vašim, na moje insistiranje, on je predložio da formiramo šahovski klub. I 13. maja 78. godine mi smo zvanično formirali šahovski klub Bošk Potočani, a inače sav potencijal smo crpili iz osnovne škole Miloš Crnjanski, tad osnovne škole Partizanka. On je bio veliki ljubitelj šaha, njegov kolega pokojni Milan Davidović, nastavnik matematike, on je pružao mu svu podršku, tako da smo imali jednu od najboljih ekipa djece, mi kažemo sad djece, jednostavno pionira. Imali smo uzrast do 8 godina, pa 10 godina, pa 12 godina i sad što imamo igrača u našem klubu Pošku, to su čisto naši proizvodi. Čisto proizvodi ljubavi prema šahu i da unaprijedimo našu sredinu. Jer za mene ta djeca su naša budućnost. Ja to gledam. Ja inače volim djecu. Ne bih imao ja petero da ne volim djecu. Evo i sada čuli smo kako je Miroslav započeo svoju ljubav prema šahu. Kod vas, Nemanja, da je bilo nekih nožića i pravljenja figurica ili kako već? Pa nažalost nije, ali ovo što je gospodin Popadić rekao, to je stvarno ne samo ljubav prema šahu, već i veliki i talenat i dar, jer to naravno nije ni malo jednostavno da se napravi, pogotovo da budu te figure vrlo slične. Identične. Jeste. Pa ja sam isto sa nekih 6 godina otprilike počeo da igram šah, sa 7 godina već počeo da se takmičim i onda evo ostao čitav život u tome. Sada u februaru će već biti 14 godina od osnivanja Centra za unapređenje i razvoj šaha Gambit Banja Luka. Imamo jako mnogo aktivnosti, većinom sa djecom, tako da mnogo, mnogo dešavanja, mnogo i putujemo i pokušavamo da ostvarimo saradnju i sa drugim klubovima, kako u Republici Srpskoj, tako i u Srbiji. Naravno, ove sve pomenute okolnosti su nas malo poremetile u tome, ali definitivno taj rad sa djecom i kad vi u kontinuitetu imate nekoliko godina grupu koja radi i kad pratite stvarno taj njihov razvoj i napredak i to je nešto neprocjenjivo. Evo jedno samo lično pitanje. Kažu da su šahiste inače izvrsni matematičari i fizičari. Da li je kod vas to slučaj? Kod mene jeste bilo što se tiče matematike. Kod mene ne, ni blizu. To je bio možda jedan od predmeta koje nikad nisam volio. Ja sam bio više istoričar, geografičar ili hemičar. Eto, dakle, i ne mora da znači. Eto, čuli ste djeca. Ne mora da znači, pazite, šta ja znam, naši velemajstori koje imamo tri u Republici Srpskoj, oni su okrenuti više matematici, mašinstvu, elektrotehnici i tako. Inače, moji
pravi igrači, ja kažem pravi, ja imam ekipu odavde iz Prnjavora koju sam napravio jednostavno zahvaljujući toj djeci. Oni su izrazili želju, došli su kod mene na turnir, izrazili su želju da u gimnaziji Prnjavorskoj napravimo školu šaha. I oni su meni donijeli 16 imena. Ja sam otišao kod gospođe Ljubinke, direktorice škole, koja je jednostavno bila više nego direktor škole, jer voljela je tu svoju djecu. Izašla nam je u susret, pomogla mi je da napravimo od njih ljude. Evo, prije par dana mali Strugar Dragoš je bio primljen kod našeg načelnika kao izrazito napredan student, kao izrazito dobar student. Drugi student je Ilija Šormaz, treći Simo, četvrti Nikola Vidić, to su sve djeca, sad su treća ili četvrta godina fakulteta i oni su u stvari nosioci, budući nosioci šaha, šahovskog kluba Poški iz Potočana će biti ta četiri dječaka, u stvari pet imamo. A šta je sa djevojčica? Da vam kažem, mi smo jedan od rijetkih klubova koji smo imali ekipu u premijer ligi Bosne i Hercegovine. Bili smo prvaci Republike Srpske. Ta ženska ekipa sad stagnira, u stvari. Žene do 19-20 godina mogu biti izvanredni šahisti i tu igru vole možda više nego mi muškarci dosta. Sve dok se ne zaljubi. Međutim, ne mora da znači. Pazite, ja, na primjer, Drinka Stevandić, ona je kod mene došla najmanje 50 puta. Mala Sara Jačimović, koja je prvakinja bila Bosne i Hercegovine, isto je igrala kod mene. Dubravka Vujić i Vidanka Repić su počele šah u Potočanima i završile su kao vrlo istaknute igračice i sad u Evropi nešto znači. Toliko da taj ženski šah sam kad se uzme, kažem vam, dok se ne uda, premesti se, preseli se, izgubi se mjesto, vrijeme i tako. Zato taj ženski šah treba više njegovati. I treba dosta više pažnje i treba roditeljske ljubavi više da se uloži u ženski šah nego u muški. Evo, možda ne bi bilo loše da našim gledaocima pojasnimo jednu zanimljivu stvar u vezi sa šahom, a to je da je šah sport. A mnogi od nas sport zamišljaju kao određenu fizičku aktivnost da bi se i postigao određeni rezultat, a znamo da kada igramo šah, sjedimo i možemo reći mozgamo. Pa evo da nam pojasnite zašto je šah sport. I da otkrijete, umorite li se vi dok igrate šah? Pa ja, da vam budem iskren, ja igram rekreativno sad šah. Ja sam svojevremeno bio prva ploča u šahovskom klubu Poški iz Potočana, to znači da sam znao micati te figure. I ta ljubav prema sportu i samo igranje šaha jeste sport. Jeste sport. Jer sport je ako mi otputujemo na Bardaču ili odemo u Banja Luku ili odemo u Skender. Da. Samo mijenjanje, putovanje, to je sport. Ja to zovem kretanje, jednostavno fizička neka aktivnost. A tamo kad dođemo, tamo se mora čovjek udubiti, malo upotrijebiti ono što ima u mozgu i to je to. Za mene je šah sport. I ovdje smo u Sportskom savezu, ja sam dugogodišnji predsjednik Sportskog saveza, ovdje Prnjavorskog i šah je imao svoj visok primat među svim drugim sportovima. Poslije su došla ova nova vremena, košarka je preuzela primat. Ja sam se bojio jednom prilikom da će uzeti i od ljubića primat. Da će preuzeti čak i od ljubića primat.
Tako da, druga su mjerila. Da. Sad, druga su mjerila. Šta vi imate reći po ovom pitanju? Šah, sport? Pa ja volim reći da je šah vrhunski intelektualni sport. I generalno za šah je vezano jako mnogo predrasuda. Naravno, kad neko nešto ne poznaje, onda je sklon tome da se to i podcjenjuje i da ljudi imaju koje kakva mišljenja o nečemu, ali u stvari tu jeste naš glavni zadatak prije svega da kroz tu edukaciju sa djecom da ukažemo na sve benefite koje izučavanje šaha donosi. To što se sjedi nije definicija sporta. Recimo, zanimljivo je da šah što se tiče, kada uzmemo sad zvaničnu neku nomenklaturu sportova u Republici Srpskoj, od 6 kategorija sportova, šah je već u drugoj kategoriji, znači odmah nakon ovih 5-6 glavnih sportova loptaških. Također, zanimljivo je da Svjetska šahovska federacija broji 197 članica i recimo nema situacija kao u nekim drugim sportovima da ima više međunarodnih asocijacija, znači ovdje jedna krovna Svjetska šahovska federacija u okviru koje se svake 2 godine održava šahovska olimpijada, tu bez izuzetka uvijek bude preko 150 država učesnica, znači mi imamo jasno definisane sve nivoe takmičenja, počevši od takmičenja u Republici Srpskoj, za djecu, znači za kadete, omladince, žene, ekipna takmičenja, pojedinačna takmičenja i na sve to kad vi uzmete i onda da dođe neko da kaže da to nije sport samo zato što se ne trči, to je onako malo podcjenjivanje. Ali je zanimljivo da vrhunske šahovske partije koje mogu da traju i preko 5 sati, ti igrači mogu da tokom jedne partije izgube i po nekoliko kilograma. Od tog mentalnog napora, mora se piti jako mnogo tečnosti. Tako da, kad se malo uđe dublje u to sve, ne postoji nešto što vi možete reći da šah nema u odnosu na neke druge sportove, kada bi baš posmatrali neku definiciju samog sporta. Tako da... Eto, čuli ste dame naše, igrajte šah, gubite kalorije, ako ništa drugo. Šalim se, naravno, šah je baš jedna izuzetno lijepa igra i mogu samo da zavide oni koji ne znaju da je igraju. A na koji način popularizovati sam šah? Kako mlade agitovati da se uključe u ovu igru, da vam se pridruže? Pa vrhunski problem je kod nas u Republici Srpskoj taj što u jednoj školi nema zaduženog čovjeka koji zna osnovnih 100-tinjak poteza. Ne treba više da pobudi interesovanje kod tih mladih. A mladi će naći školu šaha. Mladi će naći školu šaha. Mladi će naći Dalibora Dudića ovdje u Prnjavoru, koji ima 15-ak, 16 sad, vrlo finih i dobrih kandidata koji će sutra biti nosioci, siguran sam u to, šaha u Prnjavoru. Najveći problem je što ministarstvo neće da uvede jedan čas u toku jedne sedmice ili da šah uzme kao jedan predmet koji, šta ja ne znam kako bi ga ni nazvao, ne bi ga mogao nazvati obavezujućim, nego neobavezujući sat u toku sedmice i da ta djeca počnu se interesovati. Ono kad se zainteresuje, to više nema kraja, jer šah je toliko interesantna igra da samo mentalno za ostali neće ga igrati. Da. Naprimjer, ima jedan zanimljiv podatak. Ne znam zaista sada u ovom trenutku koliko je istinit, ali svojevremeno Rusija je obavezno imala u svom obrazovnom sistemu šah i izbor jednog instrumenta. Znači, to je bilo nešto što je bilo obavezno. I tu već govori koliko je možda bitno za svakog od nas da se razvija u tom nekom pravcu.
Pa ima, da kažem, jedna zanimljiva isto informacija. Pretpostavljam da je većina gledalaca i možda i nije čula za to, pa ja uvijek pokušavam da se to spomene. 2012. godine je Evropski parlament usvojio deklaraciju o uvođenju šaha u obrazovne sisteme zemalja članica Evropske unije. I to je bila jedna jako, jako značajna i velika pobjeda da se u stvari kroz jednu takvu deklaraciju jasno pobroje svi benefiti za djecu i za mlade koje donosi izučavanje šaha. I to imate kao zvanični dokument na osnovu kojeg zemlje članice treba da postupaju. Tako da na nivou Evropske unije je dosta drugačija situacija nego što je bila prije 15-20 godina, a inače imate u svijetu preko 40 zemalja koje su šah integrisale u svoj obrazovni sistem. Naravno, zavisi sve od modaliteta, da li je to kao izborni predmet ili kao obavezni, to je, da kažem, pojedinačno prepušteno svakoj državi ponaosob. Ono što je zanimljivo da je nama susjedna Srbija šah integrisala u svoj obrazovni sistem i onda to ima naravno potpuno jednu drugu dimenziju. Ali po meni šta je tu suština problema? To da bi dalo stvarni efekat. Što mi volimo reći, mora se razmišljati strateški. Znači, mi za godinu dana da uvedemo šah u obrazovni sistem Republike Srpske, to će dati efekat za 15-20 godina, kao što ima nekoliko država u svijetu koji su baš donijeli strateške dokumente za period od 10 godina i na osnovu toga su i integrisale šah u svoje obrazovne sisteme i pratili kroz taj period od 10 i više godina kakvi su ti stvarni benefiti. Znači, jer vi uzmite samo jedan podatak, evo isto zanimljivo, kod mene u školi šaha, znači ima jako mnogo djece koja krenu da uče šah sa 5 godina. I sa eto nepunih 7 godina oni kreću u školu. U te 2 godine oni sistemski izučavaju šah, učestvuju na šahovskim turnirima, već tad uveliko putuju i u druge gradove, u druga mjesta. I sad zamislite tako jedno dijete sa 7 godina, koje je ono već benefite ostvarilo kroz, većinom kroz igru. Znači, ne, oni naravno sa toliko malo godina ne razumiju značaj koji mi svakako pokušavamo, jeli, da im prenesemo. Tako da bavljenje šahom i za te najmlađe uzraste, a svakako i za mlade i za studente, ima jako mnogo benefita. I onda nadam se da ćemo kroz Šahovski savez Republike Srpske i novo rukovodstvo saveza uspjeti da našim institucijama približimo u stvari taj značaj. A ako to uspijemo, onda se može očekivati u nekom narednom periodu da i mi usvojimo tu neku strategiju, ali kažem, ne može to ništa preko noći ni u drugim sportovima, a pogotovo ne u šahu, da bi se stvarni efekti vidjeli. Lijepo. Evo, tokom razgovora sa vama ispričali smo svašta nešto. Te prvo o jučerašnjem turniru mislim da smo naučili i svašta lijepo o šahu. I evo za sam kraj razgovora, ovo je naravno pitanje za obojicu, planovi za ovu godinu, za budućnost, kada možemo da očekujemo novi turnir, a i vas kao predsjednika šahovskog kluba Gambit u Banja Luci, koji su planovi? Evo, Miroslave. Pa, moj sljedeći turnir je osmomartovski ženski turnir koji će se igrati isto u Potočanima i on se igra, kažem vam, ponavljam, već 41 godinu. Sad, od poslije ovog rata, on ulazi u sklop dana opštine koji je 24. Tako da mi nastavljamo redovno. Znači, dolazi nam liga jedna, pa liga druga, pa kup, pa pojedinačno prvenstvo i tako dalje i tako dalje. Sve što je propisano s šahovskim kalendarom Republike Srpske, mi pokušavamo da ispratimo. Financije su financije i uvijek ih je malo. Prnjavor, Potočani kao selo. Nema ni jednog privrednog subjekta. To jest, nikoga kome bi se obratio kad ti treba
par stotina maraka da pošalješ dvoje, troje, petro djece negdje. Da. Ili ljudi. Mi za sve smo uvijek na vratu opštine. I nema govora. Ljudi, od kad smo izašli iz ovog rata, ranije je to bilo sasvim drugačije prije rata, i iz ovog rata od kad smo izašli, tri različita načelnika opštine Prnjavor su bila, tri čovjeka koja su sve tri, bez daljnjeg, jedan i drugi i treći, pružali nam ruku maksimalno. Sad, ako nešto nije moglo biti ispoštovano, to je već sasvim u redu, jer ne može se sve ni ispratiti baš u najbolje kako treba. Ja se nadam da naš šahovski klub zaslužuje podršku tu koju imamo od općine i da će ona biti nastavljena maksimalno, jer inače bez te podrške nas ne bi bilo. Eto, to je to što se tiče. Izvolite, što se tiče Gambita, mi smo već uveliko krenuli, to jest nastavili sa radom u okviru naše škole šaha. Pripremamo se za kraj februara, tad imamo prvo takmičenje, to je klubsko prvenstvo za djecu povodom 14 godina rada i postojanja Gambita Banja Luka, i to je svakako ujedno i priprema za april mjesec i nama najvažnije takmičenje, a to je kadetsko prvenstvo Republike Srpske. Tu obično naših 15-ak polaznika najboljih učestvuje, i to nam je onako jedan presjek šta smo radili u proteklih godinu dana, a onda već od maja kreće jako mnogo takmičenja, što zvaničnih takmičenja Šahovskog saveza Republike Srpske, što takmičenja u našoj organizaciji, tako da malo ćemo još biti u tom nekom režimu laganijem tokom februara i marta, a onda već od aprila se zahuktavamo baš kako treba. Evo, hvala vam na današnjem gostovanju. Ja vam želim mnogo uspjeha u daljem radu, da imate mnogo takmičenja i naravno mnogo puta da kažete šahmat. Hvala. Hvala vam i hvala televiziji Kanal 3 što su nam dali priliku da kažemo bar jednu pozitivnu o šahu. Bilo nam je zadovoljstvo. Hvala.